Dobro večer, pratite žurnal. 30. april prolazi u znaku sljedećih vijesti. Duško Knežević izručen Crnoj Gori, sprovedena saslušanje u Viši sud. Milatović i Mandić odali počast stradalim na Murini. U Skupštini se danas raspravljalo o dva zakona iz oblasti zdravstva. Košarkaši Budućnost Volija igraju sa Partizanom prvi duel polufinala ABA lige. U Crnoj Gori s jutra na oblačenje, popodne moguće kiše do 22 stepena. Predsjednik Atlas grupe Duško Knežević danas je izručen Crnoj Gori i sproveden direktno u Viši sud. Mnogo puta ranije u javnosti je govorio da posjeduje informacije za tužilaštvo, često se pozivajući na plavu torbu od koje će strahovati mnogi. Na terenu ispred Višeg suda nalazi se i naš kolega Janko Plavšić. Janko, da li je neko danas uočio plavu torbu? Jasno, u jutrošnjem obraćanju Knežević je saopštio da dolazi sa plavom torbom, ali danas je nismo vidjeli. Vjerovatno je čuvana sigurno. On je u istom obraćanju rekao da dolazi da dokaže svoju nevinost i da mnogima neće biti prijatno. Trenutno je u Višem sudu gdje bi prema riječima njegovog advokata Dražena Medojevića u 19.30 trebalo da počne saslušanje. Knežević je doveden danas oko 13.45 minuta u stroge mjere obezbeđenja, nakon što je sletio na Podgoričkom aerodromu posebnim vladinim avionom. Vanraspravno vijeće trebalo bi da odluči hoće li mu ostati odluku o pritvoru ili će se braniti sa slobode. Izručenje Kneževića čekali smo 2019. godine kada je za njim raspisana potjernica. Sumnjiči se da je počinio krivično djelo zloupotreba položaja u privrednom poslovanju, zloupotreba ovlašćenja, stvaranje kriminalne organizacije i pranje novca. U narednim danima očekujemo razvoj priče, da li će Kneževiću biti određen pritvor, hoće li biti optužen ili će u određenom postupcima učestvovati kao svedok saradnik, vidjet ćemo. Toliko za sada od nas. Ako bude nekih novih informacija do kraja žurnala, ponovo ćemo se uključiti. Studio. Duško Knežević je 2009. godine u Crnu Goru došao sa hollywoodskom zvijezdom Pamelom Anderson, a danas stiže sa lisicama na rukama. Nekada veliki prijatelj bivšeg predsjednika države Mila Đukanovića pao je u nemilost do jučerašnjih prijatelja, glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića i državnih organa, zbog optužbi da je preko Atlas banke oprao preko pola milijarda eura, te da je firmu Carbon oštetio za 3 miliona eura, ali i državno preduzeće aerodromi u istom iznosu. Duško Knežević je upravo optužio bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića i bivšeg predsjednika Privrednog suda Blaža Jovanića da pomaže Đukanovića da preko njih pokušava da mu preotme poslove i imovinu. Tek nakon ovih dešavanja Knežević počinje da izlazi u javnost sa informacijama koje kompromituju tadašnju vlast na čelu sa Đukanovićem. Knežević između ostalog tada saopštava da je jedan od najvećih donatora Demokratske partije socijalista poslednjih 25 godina. Samo su 2,5% uzeli za... Ne, 47.500 je tu i ovdje ti je 50, to ti je 97.500. Ovo je samo jedna od mnogih donacija, tvrdio je Knežević. Kako se vidi i čuje na snimku, Knežević je Migu Stjepoviću dao preko 97.000 dolara za finansiranje kampanje u oči parlamentarnih izbora 2016. godine. Tako da ja očekujem da će gospodin Knežević biti značajan svedok saradnik i da ćemo kroz naredne postupke doći do saznanja i o prvom milionu, i o ničijoj kući, i o korupciji u Telekomu, i o nekim značajnijim korupcionaškim poslovima, tako da posle hapšenja Zorana Lazovića i Milivoja Katnića zaočekivati je da nakon svedočenja Duška Kneževića lisice na ruke budu stavljene i mnogim drugim vodećim DPS funkcionerima iz prethodnog režima. Predsjednik pokreta za promjene Nebojša Medojević smatra da je Knežević došao prije svega kao svjedok saradnik i da se dogovorio da mu se omogući branjenje sa slobode. Ali ta dva procesa treba posmatrati odvojeno. Njegov dolazak u Crnu Goru je rezultat po mojim saznanjima i po mojoj procjeni, evo vidjet ćemo da li će to biti tako,
garancija međunarodnog faktora koji je prihvatio tužilaštvo u Crnoj Gori. Vlada Crne Gore nije bila obuhvaćena ovim dogovorom naših stranih partnera i vrhovnog državnog tužioca, glavnog specijalnog tužioca i šefa SPO-a. Ovaj proces je rezultat rada specijalnog državnog tužilaštva, specijalnog policijskog odjeljenja i američkih agencija, jer prema riječima Medojevića, Đukanović je ugrozio američke interese. Međutim, stranci ovo rade zbog svog interesa. Oni će izgurati do kraja njihov zadatak, to je da se razbije DPS narkokartel koji je prijetnja nacionalnim interesima Amerike. I Đukanović nema šta da se ljuti na domaću političku elitu. Manje više sa svima je on postigao dogovor. Ovo su međunarodne akcije jer je prekršio neke dogovore sa Sjedinjenim Američkim Državama i sa Velikom Britanijom, ugrozio njihove interese i sada njihove bezbjednosne agencije i tužilaštva rade svoj posao. Poslovanje Kneževića i Đukanovića se prepliče kroz obrazovni i bankarski sektor. Prva banka pa Univerzitet Donja Gorica su upravo bili konkurencija Kneževićevoj Atlas banci i Mediteran fakultetu. Knežević je također objavljivao slike sa Đukanovićem pa i Gvozdenovićem sa egzotičnih destinacija. Možda će novi specijalni državni tužilac Novović istražiti ove navode i sami sadržaj famozne plave torbe. Predsjednik Jako Milatović danas je u Murinu odao pomen civilnim žrtvama NATO bombardovanja. Murinskim žrtvama poklonio se i predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić. On je nakon polaganja vijenca na spomenik kazao da je gotovo svih prethodnih godina dolazio da se sjenama nevinih pokloni u svoje ime, a da prvi put dolazi u ime Skupštine, odnosno države Crne Gore. Predsjednik vlade Milojko Spajić poručuje da će posle 25 godina ova vlada naći način da porodice žrtava budu obeštećene. Žrtvama su počast odali i mnogobrojni predstavnici vlade i Skupštine. Sjenama nevino stradalih murinskih žrtava u bombardovanju 1999. godine poklonio se predsjednik Crne Gore Jakov Milatović. On je iz Murina apelovao na vladu i poslanike da što hitnije donesu zakon kojim bi se obeštetile porodice i da se, kako je rekao, na makar simboličan način ispravi nepravda zaborava koja je u našoj zemlji postojala u prethodnih 25 godina. Sjećanje je naša obaveza i odgovornost. Jer ako se ne sjećamo, onda i ne postojimo. Zbog teške prošlosti koju smo imali, danas kao predsjednik države Crne Gore, siguran sam da je jedina ispravna politika politika mira i prosperiteta. I predsjednik Skupštine Andrija Mandić danas je u Murinu položio vijenac žrtvama bombardovanja. On je kazao da Crna Gora nikada neće zaboraviti šestoro mučenika, Oliveru, Juliju, Milku, Manojla, Miroslava i Vukića. Vi znate, posebno porodice stradalih, da ja svake godine dolazim ovdje, gotovo od kako se desila ta tragedija, jedino sam bio odsutan ako sam 30. aprila van Crne Gore. Ali ovaj put, prvi put dolazim ne u lično ime samo, nego dolazim u ime države. I to je ono što je vladika Metodije veoma dobro uočio, da posle 25 godina država prvi put odaje počast stradalim ljudima u Murinu. U okviru obilježavanja pomena murinskim žrtvama organizovana je i Duhovna akademija eparhije Budimljansko-Nikšićke. Liturgiju je u hramu Svete Petke služio mitropolit Crnogorsko-Primorski Ion Nikije. Njihove nevine žrtve pretvaraju se u novi, one su dobile novi život, ali i nama daruju snagu, objedinjavaju nas i zapravo daruju nam novi život, novo osjećanje, novo sagledavanje stvarnosti. A predsjednik vlade Milojko Spajić poručio je da je 30. april dan kada se Crna Gora sa posebnim pijetetom sjeća žrtava murinske tragedije. On je na mreži X napisao da će poslije 25 godina ova vlada u saradnji sa inicijatorom poslanikom Milunom Zogovićem naći način da porodice žrtava budu obeštećene. Naša je obaveza da ne pravimo razlike među žrtvama i događajima, već da pokažemo isti tretman za sve, jer je samo to put ka pravoj građanskoj državi u kojoj niko nije zapostavljen, poručio je Spajić.
Glasanjem za rezoluciju Ujedinjenih nacija o Srebrenici Crna Gora bi okrivila cijeli srpski narod, kazuje predsjednik Skupštine Andrija Mandić. On je povodom naslova u medijima u kojima se najavljuje takva mogućnost, a koji se povezuju sa izjavama premijera Milojka Spajića, kazao da ne vjeruje da premijer može prihvatiti da je sav srpski narod genocidan, jer u tom slučaju ne bi potpisivao koalicioni sporazum o saradnji sa predstavnicima navodno genocidnog naroda. Mandić je na mreži X naveo da će odmah po povratku premijera iz Berlina inicirati razgovore sa njim kao i sa cijelom parlamentarnom većinom. I poslanici su danas na sjednici odali poštu nastradalima u Murinu minutom ćutanja. Oni su raspravljali o izmjenama i dopunama dva zakona iz oblasti zdravstva, kao i o zaradama u javnom sektoru, a koji se odnosi na farmaceute. Saglasni su da je zdravlje građana svima u interesu, te da će se kroz izmjene i dopune ovih zakona unaprijediti zdravstvena zaštita pacijenata, ali i materijalni položaj farmaceuta. U Crnoj Gori godišnje umre oko 1500 ljudi od posljedica srčanog zastoja, što je prema riječima poslanika DPS-a Jefte Erakovića izuzetno veliki broj. Zbog toga su, kako kaže, predložili izmjene i dopune zakona o zdravstvenoj zaštiti, koje podrazumijevaju postavljanje automatskih eksternih defibrilatora na javnim površinama kako bi se spasilo što više života. Dakle, aparati pomoću kojih pacijenti koji dožive iznenadni srčani zastoj, koji je uzrokovan ovom najčešće ventrikularnom tahikardijom, mogu biti na adekvatan način tretirani i samim tim, rekao sam, mogućnost njihovog preživljavanja je preko 50%. Predložene izmjene podržavaju se i poslanici jer je, kako navode, riječ o zakonu koji je u interesu zdravlja građana. Ako uspijemo spasiti pomoću automatskog eksternog defibrilatora jedan ljudski život, u Crnoj Gori opravdali smo i finansijsku i svaku drugu, dakle, osnovu postojanja automatskih eksternih defibrilatora. Stoga poslanički klub Demokratske Crne Gore će podržati ovo predloženo zakonsko rješenje. Poslanici su raspravljali i o izmjenama i dopunama zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju. Mijenja se član 40 kojim je definisano da oboljeli od teških bolesti imaju pravo na naknadu 70% u slučaju prijevremene spriječenosti za rad, odnosno da oboljelima od multiple skleroze bolovanje bude plaćeno 100%. Predlagač je ženski klub. Ja moram reći da ovo rješenje koje mi danas imamo na dnevnom redu nije idealno rješenje i da bi jedino pravedno bilo da smo sve ove kategorije koje su u članu 40 u stavu 4 izjednačili i da svi imaju pravo na 100% naknade, ali nismo pristupili to izmjeni zbog toga što još uvijek nemamo analizu vlade i saglasnost vezano za sve kategorije oboljelih, ali je plan ženskog kluba da u nastavku u narednim mjesecima predložimo ovu izmjenu jer bi to bilo jedino ispravno. Također ženski klub pokrenuje inicijativu za izmjene i dopune zakona o zaradama u javnom sektoru, a koje se odnose na povećanje zarada farmaceutima. Poslanici su saglasni da im treba povećati plate imajući u vidu njihov značaj za zdravlje ljudi. Nije bilo logično da administracija ima u određenim slučajima mnogo veće zarade nego što to imaju farmaceuti u apotekama. O ovim zakonima poslanici će se naknadno izjasniti. Poslanici su minutom ćutanja odali počast nevino stradalim žrtvama u Murinu. Na to je pozvala potpredsjednica Skupštine Zdenka Popović. Iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora kritikovali su pojavljivanje u medijima Jelene Perović, koja je na čelu Agencije za sprečavanje korupcije, a koja se nalazi u kućnom pritvoru. Nakon hapšenja joj je zabranjeno da napušta stan, ali joj Bemax televizije dolazi kući po intervju. Eto kakva nam je pravda, ali ministar Andrej Milović kaže veting samo u krajnjoj nuždi, navodi se u objavi Mansa. Mjesecima ne može da postupi po presudi oko skrivene imovine Đukanovića, Katnića i drugih, ali se Perović sada bavi kontrolom rada specijalnog državnog tužilaštva umjesto tužilačkog savjeta, kažu iz Mansa. Čućemo i ostale vijesti. Crna Gora ima hrabrost i viziju da bude sljedeća članica Evropske unije, poručila je ministarka evropskih poslova Maida Gorčević na neformalnom sastanku sa ministrima evropskih poslova u Briselu. Kako je saopšteno iz ministarstva, Gorčević je istakla odlučnost crnogorske vlade da do kraja mandata državu učini spremnom za članstvo. Gorčević je ukazala na značaj finansijske podrške Evropske unije kroz plan rasta za Zapadni Balkan i dodala da očekuje da će primjena tog instrumenta osigurati smanjenje socioekonomskog jaza između država članica i Zapadnog Balkana.
Prihodi budžeta od početka godine iznosili su 578,5 miliona eura ili 8,2% procijenjenog bruto domaćeg proizvoda, što je u odnosu na isti period prethodne godine više za 36 miliona eura ili 6,6% saopšteno iz Ministarstva finansija. Iz Ministarstva su kazali da u prvom kvartalu ove godine gotovo sve kategorije prihoda budžeta bilježe rast, kako u odnosu na plan, tako i u odnosu na uporedni period prethodne godine. U saopštenju se navodi da je zaključno sa martom naplaćeno ukupno 252,4 miliona eura PDV-a, što je, kako se dodaje, na nivou plana. Elektroprivreda Crne Gore sutra pokreće 12. ciklus akcije Podijelimo teret kako bi se kupcima iz kategorije domaćinstva omogućilo da dug za utrošenu električnu energiju izmire po povoljnim uslovima. Iz elektroenergetske kompanije je saopšteno da će akcija trajati do kraja jula. Domaćinstva koja se priključe akciji stiču pravo na otplatu prethodnog duga u fiksnim mjesečnim ratama, izuzeće od prinudne naplate kao i obustavu obračuna zatezne kamate. Građani sve informacije mogu dobiti preko call centra na zvaničnom sajtu Elektroprivrede, Facebook stranici, kao i na punktovima lokalnih jedinica. Koalicija za budućnost Budve, Budva otvoreni grad, koju predvodi Mladen Mikijelj, predala je danas listu u 16:30 u zgradi nekadašnjeg zavoda. Iz medijskog tima ove koalicije ranije je saopšteno da žele da grade budućnost u kojoj će svaki građanin da se osjeća sigurno i slobodno, kako bi se ostavilo vrijedno nasljeđe budućim generacijama. Budva treba da predstavlja otvoreni grad koji privlači i inspiriše svojom kulturom i tradicijom, saopštili su. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Proljećni pazar u Podgorici počinje 7. maja. Bayern Minhen večeras protiv Reala u prvoj utakmici polufinala Lige šampiona. Podgorički proljećni pazar održat će se od 7. do 21. maja. Na Trgu nezavisnosti biće organizovan raznovrstan kulturno-umjetnički program uz bogatu gastroponutu. Centar Podgorice oživjeće ovog proljeća. Na Trgu nezavisnosti biće postavljene kućice na kojima će biti dostupni domaći proizvodi. Opet, po tradiciji, želimo se fokusiramo na lokalno. Kroz samu pomoć, da kažem, tu činjenicu da nudimo kućice opet besplatno. Znači, svi naši sugrađani su mogli da se prijave na javni poziv i da dobiju kućicu besplatno. Nadam se da su svi iskoristili tu priliku. A osim toga, podržavamo naše lokalne proizvođače. Svečano otvaranje zakazano je za 7. maj u 19. sati, kada će nastupiti Kids Pop Hor i Kira Band, a publici će se predstaviti brojne regionalne kao i domaće muzičke zvijezde. ABBA Tribute Band, koji će nastupiti 9. maja, zatim Diva Sevdaha Amira Medunjanin, Miljenica Podgoričana, koja će nastupiti 11. maja, i Željko Samarđić, prepoznatljivo regionalno muzičko ime, upotpuniće svečanost Dana nezavisnosti naše države 21. maja. Pored pomenutih nastupit će i domaći izvođači: Klapa Asa Voće, Bane Nedović, Nina Žižić, Tina Đankić, bend Vis Tetra, Marija Božović, Edi Sagić, Forte Band i Nemanja Petrović. Vodilo se računa i o najmlađima, pa su spremljeni sadržaju kojima će oni uživati, kao što su koncerti, druženja sa animatorima. U turističkoj organizaciji glavnog grada ističu značaj pazara za cijelu lokalnu zajednicu. Turistička 2023. godina je bila najuspješnija u radu turističke organizacije sa najvećim brojem dolazaka i noćenja, čemu je doprinio i novogodišnji pazar, odnosno pazar koji je trajao u dijelu decembra i dijelu januara, a takva su očekivanja i od prolećnog pazara, za koji vjerujemo da će privući dodatne posjetioce. Grnovi za 17. maj najavljuje Salon vina, a 26. maja biće održan festival folklora koji će okupiti 500 folkloraša. Svaki pilot bespilotnog vazduhoplova, odnosno drona, moraće da polaže teorijski ispit od 1. jula ove godine, kada na snagu stupa nova regulativa. Pored polaganja ispita, svi oni koji imaju namjeru da koriste dron moraće i da se registruju.
Novi pravilnik propisuje uslove pod kojima će moći da se vrše operacije bespilotnim vazduhoplovima. On je u potpunosti usklađen sa zahtjevima i regulativama Evropske unije, a najveća novina je registracija, kao i to što će piloti morati da polažu testove. Svi piloti bespilotnih vazduhoplova morat će da polože online test u slučaju da upravljaju bespilotnim vazduhoplovima maksimalne dozvoljene mase na polijetanju 250 grama ili veće, a u slučaju da je ta masa manja, onda će morati da budu upoznati sa korisničkim priručnikom. Za operacije manjeg rizika iz kategorije A i B, regulisanje priručnikom, pilot mora imati navršenih 16 godina, dok za operacije većeg rizika, odnosno za kategorije C i D, mora biti punoljetan. Ispit će se polagati online i bit će besplatan. Dakle, neće biti nikakvih troškova ni za pilote bespilotnih vazduhoplova, ni za operatore bespilotnih vazduhoplova. Prije svega potrebno je registrovati se kod agencije. Ona je zbog dopune podataka potrebna i za one koji su već registrovani. Dronovi se uglavnom koriste za svrhu snimanja i fotografisanja. Nova regulativa ne znači da se neće više moći koristiti i u tu svrhu. Ne znači, naravno, ne znači da neće moći da koriste dron. Međutim, u zavisnosti od kategorije bespilotnih vazduhoplova imat ćemo nekoliko novih kategorija bespilotnih vazduhoplova. U zavisnosti od lokacija na kojima se vrši to snimanje, dakle, bit će propisano kakvi su neophodni preduslovi da se ispune, koja odobrenja su neophodna za takve operacije. Međutim, da kažemo, taj prvi početni preduslov je registracija, a nakon toga sve u zavisnosti od toga gdje se te operacije vrše i kojom kategorijom. Za visoko rizične operacije, kao što su na primjer operacije u uskim urbanim zonama, potrebno je odobrenje Agencije za civilno vazduhoplovstvo. Ono što je za nas posebno važno, to su lokacije oko naša dva međunarodna aerodroma. Dakle, to su kontrolisane zone CTR aerodroma Podgorica, aerodroma Tivat. Upravo zbog njihove osjetljivosti i potencijalnog mogućeg rizika po međunarodne vazduhoplovne i domaće vazduhoplovne operacije, mi smo još prije nekoliko godina ograničili operacije bespilotnim vazduhoplovima u tim zonama. Dronovi neće smjeti da lete iznad skupova ljudi u kontrolisanom vazdušnom prostoru. Na udaljenosti manjoj od 30 metara od vozila, plovila, puteva, dalekovoda, ali i u naseljenim i uskim urbanim zonama, osim ukoliko su registrovani za tu kategoriju ili imaju odobrenje. Kazne za prekršaje su propisane Zakonom o vazdušnom saobraćaju, a kreću se u iznosu od 500 do 2000 eura. Budući premijer Srbije Miloš Vučević predložio je danas imena novih ministara u vladi. Kako je objavio, njegov kabinet će činiti 25 ministarstava i 5 ministara bez portfelja. Na čelo Ministarstva unutrašnjih poslova dolazi aktuelni šef diplomatije Ivica Dačić, dok će ministar odbrane biti Bratislav Gašić, dosadašnji ministar policije. U kabinet se kao potpredsjednik vlade vraća bivši šef obavještajne službe Aleksandar Vulin. Slušamo i ostale vijesti sa međunarodne scene. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu obećao je da će napasti Rafu, grad u Gaziju koji je pobjeglo više stotina hiljada Palestinaca. On je rekao da će Izrael ući u Rafu da tamo uništi Hamasove bataljone, sa ili bez dogovora. Izraelske vlasti smatraju da je taj grad posljednje veliko uporište Hamasa. U napadima Izraela na pojas Gaze u posljednja 24 sata ubijeno je najmanje 47 Palestinaca, dok je 61 osoba povrijeđena, saopštilo je Ministarstvo zdravlja u Gazi. Protesti studenata na univerzitetima u Sjedinjenim državama, čiji su zahtjevi okončanje saradnje univerziteta sa Izraelom i kompanijama koje sa tom državom sarađuju, a zbog, kako tvrde demonstranti, genocida nad palestinskim narodom u Gazi, nastavljeni su, a počele su i suspenzije studenata koji su odbili da se raziđu iz kampusa. Studenti su upali u zgradu Hamilton Hall privatnog univerziteta Kolumbija, zabarikadirali ulaz i raširili palestinsku zastavu. 36-godišnji muškarac jutros je mačetom napadao i sjekao ljude na sjeveroistoku Londona, a kako prenose tamošnji mediji, prvo se autom zabio u kuću. Londonska služba hitne pomoći saopštile da je 5 osoba izbodeno i prevezeno u bolnice. Među napadnutima su navodno i 2 policajca. Napadač je uhapšen, objavila je policija, dodali su da ne vjeruju da je napadač imao pomagače, a istraga o motivima napada je u toku.
Košarkaši budućnosti Vol igraju sa Partizanom uvodnu utakmicu polufinala play-off ABA lige. Nakon prvog poluvremena rezultat je 41-29 u korist crno-bijelih. Drugi meč biće odigran 7. maja u Podgorici, a eventualna majstorica 3 dana kasnije u Beogradu. U finale će proći tim koji upiše 2 trijumfa. U drugom polufinalu rivali će biti Crvena zvezda i Mega. Košem Džamala Mareja 3,6 sekundi prije kraja. Denver je savladao Los Angeles Lakers 108-106 i sa 4-1 u pobjedama zakazao polufinalni dvoboj NBA lige sa Minnesotom. Mare je duel završio sa 32 poena, Porter je dodao 26, a Jokić 25. Oklahoma je također u polufinalu zapada, pošto je sa 4-0 u pobjedama eliminisala New Orleans. Boston je stigao do 3-1 i na korak je od plasmana drugo kolo play-offa na istoku, pošto je u gostima bio bolji od Majamija 102-88. Vaterpolisti Primorca slavili su na škveru protiv Jadrana 9-6 i poveli sa 1-0 u finalu play-offa domaćeg šampionata. Kotorani su bili perfektni na obje polovine bazena i zasluženo stigli do brejka. Primorac, koji na titulu čeka od 2008. godine, do trijumfa je vodio Đorđe Stanojević sa 3 gola. Naredni meč je 7. maja u Kotoru. Prvak će biti ekipa koja ostvari 3 pobjede. Vrijeme je za rasplet u Ligi šampiona. Na Allianz Areni Bayern večeras se čeka Real Madrid u prvom susretu polufinala. Bavarci su podbacili u Bundesligi i fokusirani su na uspjeh u elitnom takmičenju, dok je Real eliminacijom Manchester City-a postao favorit broj 1 za osvajanje Lige šampiona. Liga šampiona ulazi u završnu fazu, a večeras od 21 sat na programu je prvi polufinalni meč u kojem će fudbaleri minhenskog Bayerna dočekati ekipu Real Madrida. Oba tima uvjerena su da mogu da se plasiraju u finale, pa i da osvoje takmičenje. Želimo da se plasiramo u finale Lige šampiona. Napravili smo jedan korak protiv Arsenala, a sada je vrijeme da napravimo sljedeći protiv Reala. Hoćemo da budemo konkurentni u polufinalu i da se potom nađemo na Wembleyu. To neće da nam pomogne da vratimo bodove iz drugih takmičenja, ali planiramo da igramo u finalu Lige šampiona. Joshua Kimmich bit će zadužen za jednu od Realovih glavnih uzdanica, Viniciusa Juniora. Nažalost ili na sreću, obično se suočavate možda sa najboljim igračem druge ekipe ako igrate kao bek. Dobijate igrače poput Mbappea i Viniciusa, dva najbolja igrača u evropskom fudbalu trenutno. Znam da je Vini izuzetno jak u 1-na-1 situacijama, kao i Kilian. Radujem se utakmici. Realu malo fali da obezbijedi naslov prvaka Španije, a tome želi da pridoda i trofej elitnog takmičenja. Svi znaju šta Real može u Ligi šampiona, nismo podcijenjeni. Osjećamo puno poštovanja od svih u takmičenju. Imamo dosta samopouzdanja, ali i respekta prema Bayernu. Nemaju sjajnu sezonu u Bundesligi, ali su odigrali spektakularne mečeve protiv Arsenala. Jaki su, a moramo da uzmemo u obzir i istoriju kluba u Ligi šampiona. To ipak nešto znači. U dosadašnjih 26 međusobnih susreta, 11 trijumfa ostvario je Bayern. Kraljevi su slavili 12 puta, dok su 3 duela završena bez pobjednika. U drugom polufinalu sutra će se sastati Paris Saint-Germain i Borussia Dortmund. Glavni favoriti za trofej na Mastersu u Madridu, Jannik Sinner i Carlos Alcaraz, uz dosta problema prošli su u četvrtfinale. Sinner je preokretom 2-1 u setovima savladao Karena Hačanova. Alcaraz se također duže od očekivanog zadržao na terenu. Bio je uspješan na kraju, dobio je Jana Lenarda Struffa nakon 3 odigrana seta. Među 8 najboljih su i ruski teniseri Daniel Medvedev i Andrej Rubljov. Rafael Nadal na teren će kasnije večeras, a njegov rival je Jiri Lehečka. U srijedu u većem dijelu Evrope bit će sunčano i toplo. Kiše i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se na zapadu i jugozapadu kontinenta, na zapadnom i centralnom dijelu Mediterana. Najhladnije će biti na sjeveru Rusije, temperatura oko 10, najtoplije na jugoistoku, temperatura do 28 stepeni.
Na Balkanskom poluostrvu u srijedu sunčano i veoma toplo. Tokom dana na sjeverozapadu, zapadu i jugozapadu na oblačenje sa pljuskovima i grmljavinom, naročito u oblasti Jadrana. Maksimalna temperatura biće do 28 stepeni. U Crnoj Gori u srijedu prije podne sunčano, poslije podne očekuje se na oblačenje. Krajem dana i tokom noći očekuje se kiša na jugu i pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće umjeren do jak južni vjetar. Jutarnja temperatura od 8, maksimalna dnevna do 22 stepena. U Podgorici u srijedu prije podne sunčano, poslije podne očekuje se na oblačenje. Krajem dana i tokom noći očekuju se kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće umjeren do jak južni vjetar. Jutarnja temperatura 17, maksimalna dnevna 21 stepen. Ostanite uz Prvu televiziju, želimo vam ugodno večer.